Četvrti dan je od početka akcije Najbolja cijena, u kojoj je širom Srbije u supermarketima snižen 81 proizvod, odnosno 700 artikala iz korpe osnovnih životnih namirnica. Ministar unutrašnje i spoljne trgovine naglasio da je paleta od 81 proizvoda velika, te svaki čovjek može da pronađe šta je njemu i njegovom domaćinstvu važno. To su konkretni rezultati, to su konkretne mere koje će omogućiti našim građanima da mogu da kupe više za manje novca ili da uštede određeni iznos para. Ja mislim da je ova akcija zaista dobra, ona je nacionalna, pokrivaće više od 2.500 prodavnica širom naše zemlje, praktično cela država će biti pokrivena i molim ljude da iskoriste to. Akciju su, kako je dodao, koncipirali da bi dali podršku ljudima koji se bore da njihova primanja pređu iznos od 70 ili 80 hiljada dinara. Mi ne pričamo o simboličnim sniženjima, vi ste pomenuli neke koji idu preko 50%. Dosta sniženja ide preko 50%, neka su naravno i 15-20%, jednostavno moramo da budemo realni. Ako biste vi samo ove proizvode kupovali mjesec dana, vi možete da snizite, odnosno da uštedite u vašem kućnom budžetu između 8 i 22 hiljade dinara. Ministar Momirović kaže da trgovci, dobavljači, distributeri i proizvođači snose najveći teret sniženja. Mi sada imamo sušu, cena kakaa raste na svjetskom tržištu, postoje logistički izazovi, rat je na istoku Evrope, svi ti razlozi generišu rast cena. Kaže da niže cijene znače manji PDV, tako da će biti manji priliv PDV-a. Najveći dio PDV-a ne generiše ova paleta proizvoda. Mi kroz ovu akciju, kroz fokusiranje pažnje tržišta na ove cene, omogućiti da druge cene krenu da padaju, jer će i oni proizvođači i trgovci koji nisu ili ne prate akciju morati da se prilagođavaju ovoj akciji. To nam je iskustvo i prethodne akcije, tako je došlo do značajnog obaranja inflacije. Ne samo kroz ove proizvode, kroz ove artikle, nego onda i drugi moraju da obaraju svoje cene. Efekti se očekuju u narednih 15 dana, da tržište reaguje i da ljudi biraju šta žele da kupe po nižim cijenama, podvukao je Momirović.